Rasulullah. Draga braćice i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Na samom početku da se dogovorimo, kome ne bude odgovarao tempo, neka digne ruku dok ga ne primijetim. Kada ga primijetim, ja ću stati pa nek zapiše. Nema ništa da važno nije, sve je važno, sve je bitno. Osim za ono što primijeti da sam ja počeo da ubacim od svog govora. Dakle, kad govorim o siri, pa ubacim nešto iz novog, modernijeg doba, je nešto što se ne tiče baš siri, vi možete stati kod toga pitati da li se tiče ili ne tiče, ili da ću vam naznaku, i da li će ući u ispit ili neće ući u ispit. Druga stvar, izabrao sam siru, sire Nebevije od Ibn Hišama. Iz nekoliko razloga, zato što je potvrđena vjerodostojnost onog što je bilo u njoj, dakle, od nekih nejasnoća, nekih slabosti, tako dalje, zabilježeno je, to vam neću ni govoriti, dakle, ono što nije vjerodostojno, neću vam ni prenositi. Zatim, što je sire Nebevije od Ibn Hišama je opširno prikazana, slikovito prikazana, mi ćemo svaki dan obraditi najmanje četvrtinu knjige. Četvrtinu knjige, ovako imate dva otprilike toma od ove sire, dakle, od ovog dijela. Kad se kaže sira u arapskom, misli se na istoriju prvih generacija, poznatih generacija pred islama, odnosno početka islama. Dakle, sama riječ sira odnosi se na istoriju. Proučavanje sire je veoma bitno. Prvo, što sira predstavlja jednu bašću sa mnogo cvijeća. A na nama je da polako ubiremo cvijet po cvijet i da ga promirišemo. Zašto? Jer kroz siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovih ashaba, učimo na način kakvo je stanje bilo pred islamskog svijeta, pred islamskog arapskog poluotoka, zatim dolazak islama, širenje islama, i tako dalje, pa sve do smrti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, drugo, sira nam daje jasnu sliku kakav musliman treba da bude, odnosno zaradi čega musliman može da se ponosi. A to jeste, danas kad pitate, ja se Boga mu sport ne razumijem, danas kad pitate ko igra u subotu na večer, Liverpool i Manchester. Ko je najbolji golman? Beckham. Ko je najbolji igrač? Šuster, tako i tako. Dakle, sve znaju. I pretpostavljaju koja je ekipa jača, i koji je desni, i koji lijevi bek, i ko je naprijed, ko je na čelu, ko je pozadu u odbrani, tako dalje. Sve znaju. A kad pitaš kako se zvao Ebu Bekr, pojma nema da je to bio Kuhafa. Niko ne zna da je bio Kuhafa. Zašto je nazvan Siddikom? Pojma ne zna što je Siddik. Bilo što da pitaš o sama Tuta Hamun, ništa ne zna. A kad se radi o fuzbalu, o tenisu, stonom tenisu, ma jok, on mašla sve zna. Zato sira nas čini da se mi ponosimo našom istorijom, da dokažemo da mi imamo svoje bogatstvo, historijsko bogatstvo, a ne ono što nam se predstavlja historijom prostora, država i tako nešto nam se nameće, da se mi ponosimo ustancima, hajdučkim ustancima, četničkim ustancima protiv turske vlasti i tako dalje i tako više. Dakle, sira nas čini onim što jesmo, to jest muslimanima. Postoji mnogo drugih koristi i sire, mimo ove dvije, tri što smo spomenuli, a to jeste, kroz siru shvatamo način objave, shvatamo kako se ustanovljavala nauka hadisa, kako se ustanovljava nauka tefsira, kako se može razlučiti istina između neistine, ono što se pripisuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem njegovim ashabima, od nametanja islama silom, ili da li je to bilo na lijep način. Dakle, koristi su mnoge, ne možemo ih tek tako nabrojati. I ono što se nas također tiče, jeste najpoznatiji pisci koji su pisali o siri, prvi je bio Urve ibn Zubeir ibn Awam, sin od Zubeira, Urve, a Zubeir je bio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem ashab.
Zatim Eban ibn Uthman ibn Affan, sin od Osmana ibn Affana, trećeg islamskog, odnosno muslimanskog halife. Eban ibn Affan. Ovo će vam doći u ispit. Eban ibn Affan. Affan. Eban ibn Uthman ibn Affan. Dakle, drugi koji je pisao Osir. Urve ibn Zubair ibn al-Awam. Urve ibn Zubair, drugi je Eban ibn Uthman. Treći, Vehb ibn Munebbeh, jedan od poznatih islamskih učenjaka, posebno u hadijskoj nauci. Vehb ibn Munebbeh. Ko zna transkripciju arapskog Heidelberga, koji je to grad u Njemačkoj, i danas dan stoji njegova sira u Heidelbergu, u muzeju Heidelbergu, u stvari jedan dio sire koji je pisao Vehb ibn Munebbeh, danas dan se čuva u Heidelbergu, dakle u njihovom muzeju. Četvrti ima Muhammed ibn Šihab Zuheri, također pisao o siri. Ima Muhammed ibn Šihab Zuheri. Učenjak iz Hidžaza. Peti je bio Asim ibn Omer ibn Katade. Ibn Omer ibn Katade. Dakle, nabrajamo one najpoznatije. Zatim, Abdullah ibn Ebi Bekr. El Ensari. Dakle, njegova loza vodi do Ensarija. Sedmi, Ebu Ma'ašar. Ebu Ma'ašar el Medeni. Osmi, i vama mnogima možda spomenuti u predavanju dersama, el Waqidi. Al-Waqidi je jedan od islamskih učenjaka. Al-Waqidi. Pisao je mnogo u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bitkama i općenito bitkama halifa i ashaba radijallahu anhum. Ovo je prva etaža ili prva grupa oni koji su pisali. Međutim, drugi koji su pisali, dakle koji je posle njih, u vremenu posle njih, Ebu Muhammed Abdul Melik ibn Hisham, to jest sira koju mi proučavamo. Abdul Melik ibn Hisham, to jest autor ove knjige koju ćemo mi, inšala, proučavati. I drugi, Abdul Melik ibn Hisham. Kunija mu je, nemojte pričati, Ebu Muhammed. Ako ćete pričati, idite u restoran. I drugi, Muhammed ibn Sa'd, Muhammed ibn Sa'd, učnik od Al-Waqidije. Pišite pitanje. Nabroj neke vrijednosti od proučavanja sire. I drugo pitanje, navedi 4 poznata učenjaka koji su pisali o siri i bitkama. Dakle, u istoriji islama. Ono što je također bitno spomenuti kad se proučava sira, a to jeste kako poznati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem osim putem lanca kojim je on rođen. Nemojte ovo pisati, ovo je dug, ekstravagantno dug lanac. Ali samo kao odgovor svima onima koji tvrde da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije imao potomstvo. Ili onima koji potvaraju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem potomstvo, odnosno njegovo, pardon, ne potomstvo, nego porijeklo. Koji potvaraju Muhammed sallallahu alejhi ve sellem porijeklo, utirajući u laži, govoreći, izmišljajući o njemu mnogo što šta. Dakle, on sallallahu alejhi ve sellem je Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hisham ibn Abdul Menaf ibn Qusay ibn Kulab ibn Murre ibn Ka'ab ibn Luwej ibn Galib ibn Fihr
Ibn Malik, Ibn Nedvr, Ibn Kinane, Ibn Mudrike. Ovo je samo trećina lanca. Dakle, trećina njegovog porijekla sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Ilijas, Ibn Mudar, Ibn Nizar, Ibn Ma'ad, Ibn Adnan, Ibn Muqawim, Ibn Nahur, Ibn Tayrih, Ibn Ya'rub, Ibn Yashub, Ibn Nabit, Ibn Ismail, Ibn Ibrahim, dakle Ibrahim alejhi selam, Ibn Tarih, Ibn Tarih, Tarih je Azer, otac od Ibrahima alejhi selam. Dakle, njegovo drugo ime Tarih. Ibn Nahur, Ibn Saruq, Ibn Ra'u, Ibn Falih, Ibn Ajper, Ibn Arfahušet, Ibn Sam, Ibn Nuh, dakle Nuh, a.s. Ibn Lamik, Ibn Mutevešlih, Ibn Ahnon. Ahnon je Idris, a.s. Šta da primjećujete iz ovoga? Da je Muhammed s.a.s. dolazi iz lozi poslanika. Dolazi lozi poslanika, a sa koje strane? Koje strane? Ismailovi strane. Rekli smo Ibn Ismail, Ibn Rahim. Ibn Ismail, Ibn Ibrahim. Spomenut je u Bibliji. Iz vaše subraći. I kad je Ahmed Idad govorio ko su subraća, šta ga je dovelo? Koliko je to zlaško je dovelo? Da se radi o djeci Ismailovo. Dakle, ne Ishakovoj. I da poslani koji ga ono očekuju neće doći iz loze koji ono očekuju, to je da bude čifut, da bude jevrej, da bude kao što oni tvrde. Hoće biti on njihov mesija, obećani lažni, to je Deđal, bit će njihov privlač, njihov vojsku, ali Muhammed s.a.v. je već došao i dokaz, ali ga oni nikada nisu htjeli priznati, to je da je iz njihovi subraći. Dakle, Ibn Ahnon, to je Idris a.s., Ibn Jerd, i to on kaže, Ibn Ahnoh, kaže kao što tvrde, dakle nije sigurno da se o Ahnohu radi, odnosno da se radi o Idrisu a.s., Ibn Jerd, Ibn Muhejlil, Ibn Kajnan, Ibn Janiš, Ibn Šif, Ibn Adem, alejhi salatu vesselam. Dakle, ovo je loza Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem predaka. Tako da nam niko ne može doći reći, vi ne znate porijeklo vašeg poslanika. Ono što također je usko vezano za poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem siru, jeste da na arapskom polotoku su postojale koje vjere prije paganstva, prije mnogobožstva? Postojalo kršćanstvo i postoje jevrejstvo, to jest judaizam. Kršćanstvo se širilo u vremenu dok je još bilo ispravno kršćanstvo. Međutim, Ko je imao veću prevlast? Jevreji ili kršćani? Jevreji. Utjecaj su vršili odakle? Odakle su vršili utjecaj? Nisu vršili utjecaj iz Medine. Vršili su utjecaj iz Bizantije. Do te mjere, kad se kršćanstvo proširilo na arapskom polotoku, osvajali su, odnosno napadali su na kršćanska plemena u Saudijskoj Arabiji, u Jemenu, gdje se najviše ustanovili Jevreji u Jemenu i tako dalje. I kada su prisilili, odnosno kada su pohvatali sve one koji su vjerovali u Allaha, odnosno koji su bili na tevhidu, pa su im šta učinili? Iskopali su im tranšeje, kanale i onda su ih stavili na njihove ćošku. Šta su im rekli? Ili ćete biti Jevreji, ili ćete biti ubijeni. Kutila ashabu l-uhdud. النَّارِ ذَاتِ الْوَقُودِ إِذْ هُمْ عَلَيْهَا قُعُودٌ وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. Ubijeni su oni koji su prisustvovali iskopanim kanalima. Nad vatrom zapaljenom, kada su nad njom sjedili, a oni su svjedočili ono što su sa vjernicima činili. Dakle, oni su svjedočili ono što su sa vjernicima činili. Dakle, bili su svjesni da ubijaju vjernike. I dan danas, svjesni su da sve ono što čine, čine protiv čega? Protiv vjere. I to koje vjere? Svjesni da čine protiv ispravne vjere. Šta kaže trenutačni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država? Šta kaže?
nećemo prestati borbu protiv islama zato što je islam glavna prepreka pojave koga? Mesije. Doće vama Mesija. Kada Allah subhanahu wa ta'ala odluči, doće vama Mesija, neće islam spriječiti Mesiju. Islam ne spriječava. Islam ne govještava. Doće vama vaš deđal. Ne bojite se vi. Doće vama vaš deđal. I zato danas ćete primijeti da u čitavom islamskom svijetu, dakle islamski svijet i muslimani, trpe. Ono što je podnijela Saudija u zadnju godinu dana od pritisaka, da se toliko izmijenila u odnosu na 5 prethodnih godina, do te mjere da im je otvoreno javno kino, što nikada nije postojalo u Saudiji. Saudijke, sad se mogu primijetiti gologlave u časopisima, što nikad prije nije bila Saudijka prikažena na saudijskim novinama bez mahrame. Sad se na tržnicama, kad obilazite tržnice, recimo tržni centri i tako dalje, ne mora to biti negdje drugo osim u Mekiji ili u Medini, može to biti u bilo kojem drugom gradu, ali u Mekiji u Medini primijet ćete da se ni hijab više ne nazivaju hijabima, kao što se prije nazivali, to je hijab koji prekriva čitavo ženo tijelo, lice, ništa joj se ne vidi. Danas imate hijab koji se zove pariški hijab, mašallah. Imate toranjski hijab, pođe na toranj, mašallah. Imate uski hijab, imate otvoreni hijaba, potpuno smašla emancipovane. Potpuno se reintegrira. Ne ima, oni su dostigli stupanj kad mogu ići. Zašto? Radi pritisaka koji se vrši na njih. Dakle, od vremena prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad je bilo napadano ispravno kršćanstvo, i dan danas uvijek ona vjera koja potura kukavičije jaje, uvijek napada istinu. I tada, i sada. Dakle, nikada nije bilo između njih razlike. Međutim, vremenom, dakle nakon toga vremenom, kršćanstvo se ustanovilo na arapskom poluotoku, posebno u Jemenu, pod utjecajem Abesinaca. Dakle, Abesinija je bila kršćanska zemlja, Abesinski kralj je bio također kršćan, štitio je kršćansku, dakle, davu. Jedan od najpoznatijih vojskovođa, odnosno zastupnika kršćanstva na arapskom poluotoku prije pojave pravog islama je bio ko? Vama poznat? Ebreha. Ebreha, poznat vam je po tome što je Ebreha sagradio veliku crkvu, poklonivši je kome? Abesinskom kralju. I on kaže, ovu crkvu sam sagradio, zvala se Kalis. Kalis, ukrašena, lijepa, predivna, prekrasna, ogromna, visoka, široka, obimna, dakle, kako hoćete, crkva koju je sagrađivao čak iz dijelova Belkisinog dvorca. Dakle, dovozio je dijelove Belkisinog dvorca i ugrađivao ih u crkvu. Najviše iskorištavao, dakle, robove, abesinske robove u izgradnji crkve. Rad je počinjao rano ujutru prije izlaska sunca, onaj ko se ne bi našao na poslu prije izlaska sunca, osjecao mu ruku. Ebreha je bio veoma strog. I onda kad je završio crkvu, šta je rekao? Sve ću Arape navratiti da posjećuju hadž crkvu. Visoki napad. Opasno, pa život ne približava. Navest ću sve Arape da posjećuju crkvu Kalis. Međutim, je li bilo Arapima drago što se prijeti da će biti hadž u crkvi? Nije. Jedan od Kenanija, dakle čovjek od Kenanija, otišao je u crkvu kada nikoga nije bilo i obavio je veliku nuždu. Neki kažu isprljio njene zidove, izmetom i tako dalje. Ne, on je obavio nuždu i opet se iskrajio i pobjegao među Arape. Pobjegao je dakle u svoju zemlju. Kad je to čuo Ebreha, kaže, ko je to učinio? Ko je mogao da učini nekakvu strašnu stvar? Rečeno mu je, to je učinio čovjek od Arapa, od stanovnika ove kuće koju posjećuju Arapi na hadžu u Mekki.
Kaj, zašto je to učinio? Kaj, zato što je čuo da si ti rekao, navešću sve Arape da posjećuju crkvu Khalis. Navešću sve Arape da posjećuju crkvu Khalis. Naljutio se i došao i rekao, odnosno zakljuo se, da će otići do Kjabe i porušiti. Dakle, zakljuo se da će otići i da će porušiti Kjabu. Ne samo što je on htio da sad jel, navede Arape, nego nije htio da ostaje više ni mogućnost da čini hač na nekom drugom mjestu. Međutim, Cidovi. Međutim, koja je pouka što možemo izvući iz ovoga? A to jeste da jedan čovjek može iz svog prohtjeva napraviti toliko belaja, može napraviti toliko belaja da čitav jedan narod ispašta. Dakle, ovaj Kenani, ovaj čovjek od Kenanija, otišao u crkvu, počinio je belaj i pobjegao među Arape. On je pojedinac. Da je njega Ebraha uhvatio i ubio, ne bi bilo belaja. Ne bi bilo belaja. Međutim, nije. Ebraha je rekao, ne, idem da srušim koga? Kjabu. Ako rušenja Kjabe, kada krene vojska i kada krene takav vođa kao što je bio Ebraha, neće samo biti srušena Kjaba. Iako je nagovijestio, neće nikome oduzeti života, nego da će samo srušiti Kjabu. Ne biva rušena Kjaba, nego strada čitav umet. Isto kao što je slučaj danas sa nama. Nemojte me krivo shvatiti. Pojedince ističu oni gdje ne mogu, a onda budemo mi svi protiv terena. Ne. Moje ideje i tvoje ideje su potpuno različite. Postoji trenutaka i mjesta kad ja mogu pričati. Postoji. Zašto? Jer postoji korist u tome. A postoji mjesta i trenutaka kad ne možeš se o tome pričati. Zašto? Jer nije korist. Muhammed s.a.v. kaže, najveći džihad je riječ pravde nepravednom vladaru. Ali ako si ti utjecajna ličnost, i ako iza tebe stoji odgovornost dave na hiljade i hiljade ljudi, i ako bi ti nešto rekao protiv vladara, koji direktno ne smije da tebe i tvoje davi, nego odgaja generacije, kakva onda korist da ti govoriš nešto protiv njega? Zar nije bolje na politički način da ti odrađuješ njega dok odrađuješ, odnosno odgajaš generacije? To je ono što mnogi pitaju, zašto ulema, dakle, oni koji su preselili unazad nekoliko godina, zašto ulema dozvolila se dešava u islamskom svijetu to i to, a nisu sprečavali? Nisu bili u stanju. I njihova riječ mogla bi se shvatiti kontra od onoga što bi oni htjeli i ono što smo mi sagledavali sa naših pozicija dok smo sjedili u udobnim foteljama, krevetima i tako dalje, pa kažu, pa šta oni da opuštaju da se dešava u islamskom svijetu da bi podižu riječ? Naprotiv, govorilo se, spoticalo se, podržavalo se. Svaka borba na Allahovom putu koja je bila opravdana, iskreno da Allah subhanahu wa ta'ala, svaki od učenjaka, rahmehumullah ta'ala, dakle naših suvremenjaka, Ibn Fejmina, Ibn Baza, Šejha Albanija, Nasiruddina, svi su podržavali islamsku davu, islamski džihad. Niko njih se nije protivio. Čak što više, oni, rahmehumullah ta'ala, lično su opremali pojedince kad su islali u Bosnu. Kad su islali u Čečinu, kad su islali na Kosovo i tako dalje. Oni su ih opremali. Bilo učenika koji su jedli kod njih, koji su imali želju da odu, oni su ih svojih sredstava, svojih novčanih sredstava opremali da bi otišli. Što? Jer znali su da se čini nepravda muslimanima. A ne Boga mi kada neko dođe i kaže, ja hoću da u Jordanu ili u Kuvajtu ili u Saudiji napadnem na muslimane, na koji način? Bombaškim napadom. Ne. Postoje dva načina bombaškog napada. Opravdani i neopravdani. Opravdani može biti u smislu kada ne postoji drugo sredstvo borbe protiv neprijatelja ili se ubraja u sredstva borbe protiv neprijatelja u trenucima kad neprijatelj vlada tvojom državom i kada tvoj takav pokret, odnosno tvoje djelo neće naštetiti nevinima ili pak žrtve nevinih će biti mnogo manje nego što se to čini. A Bogam, ako ti to učiniš u hotelu
u Jordanu, gdje su sve muslimani, ja ti ne mogu to dopustiti, ne mogu ti reći da je opravdano. S druge strane, nemojte biti lakomisleni, nemojte da se podmeću kukavičja jaja pa da nam se kaže. Sve ono što se desi u svijetu pripada kom, čemu? Islamskom terorizmu. Islamskom terorizmu. Nikad se ne govori o nečemu drugom, o kršćanskom terorizmu, o jevrijskom terorizmu, ko je to svoju Palestinu, ko je pobio na hiljade ljudi, ko ih ubija svakodnevno, ko nije tlači, ko im je oteo zemlju, otkud tebe nam prava ti meteš moje avle, otkud tebe prava da ti se griješ te moje peći itd. Niko o tom ne govori, nego samo islamski, islamski, islamski. Zašto vi, omladina, nosite jedno veliko breme u budućnosti sa svim svojim obavezama, odnosno vašim pozivima, vašim zanimanjima, ono što ćete podnijeti ili ponijeti u budućnosti kroz vaš rad. Odnosno da prenesete na druge generacije. Vidjet ćete inšala kroz samu siru, vidjet ćete inšala kroz načine na koje, koje su bili napadani muslimani. Kad je bilo političkog smisla da se uči nešto slično tome, a kad je bilo od političkog, odnosno mudrog smisla da se povuči, to jest da se izbjegne, da se izbjegnu nedužne žrtve. Dakle, vi morate pasti na sebe, morate pasti na okolinu, to je samo pažljivo razmotriti, pa onda pričati komentarima. A bolje se komentara kloniti. Kaže, Ebreha je krenuo sa velikom vojskom, on je lično jahao na velikom slonu. Njemu se usprotivio Zu Nefer. Zu Nefer je bio jedan od poznatih uglednih jemenskih plemenskih vođa. Kada je čuo Zu Nefer da se Ebreha okrenuo protiv Allahove kuće, to jest Bejtula Harama, pripremio je svoju vojsku, pripremio je svoj narod i išao mu susret da ga spriječi. Međutim, Ebreha, njegova vojska su bili mnogo brojniji i mnogo jači. Ebreha i njegova vojska su pobilo vojsko Zu Nefera, a Zu Nefera je šta? Ostavi u životu. Zu Neferi kaže, o kralju, nemoj me ubiti jer kaže, možda će to što ćeš mi ostati u životu biti bolje za tebe i za mene, sigurno, nego da me ubiješ. Ebreha je, kažu, bio plahom udar. Bio plahom udar i blag u takvim situacijama. Htio je saslušat i onu drugu stranu. I kaže, ostavio ga. Ali ostavio ga kao zarobljenika. Dakle, bio je svezan. Zatim Ebreha nastavio svoj put sa ciljem kojim je naumio. Kad je došao u zemlju Hathema, protiv njega se digao Nufail ibn Habib. Dakle, drugi je bio Nufail ibn Habib. Prvi je bio Zu Nefer, drugi je bio Nufail ibn Habib. Koja zemlja? Zemlja Hathama. Ne moraš pisati zemlju. Nećete to zapamtiti, nećete napisati test. Neću vam to dati kao test. Molim. Prvi je bio Zu Nefer, drugi je bio Nufail, Nufail ibn Habib. Sa njim se desilo isto što se desilo i sa onim prvim, to je Zu Neferom, a Nufaila je ostavio kao zarobljenika jer mu je Nufail obećao da će mu dati od sebe čovjeka koji će ga voditi kroz zemlju Araba. Korist, a to jest da ponekad od neprijatelja možeš iskoristiti, odnosno da neprijatelja svoj zarobljenik možeš iskoristiti da ti pomogne u zemlju u kojoj se nalaziš. Jer čovjek kada dolazi u jednu zemlju ne zna ništa. Kada dolazi u jednu zemlju ne zna ništa. Pa šta kupuje? Kupuje kartu grada, kupuje, šta ja znam, raspored vozova, autobusa, trolejbusa, šinobusa, šta već postoji u tom gradu, na moru trajekata, brodova itd. Da bi znao kud hodi, da bi znao kuda, dakle, ide. Kad se približio Ebreha kod Tajfa, pred njega je izašao ko? Stanovnici Tajfa. Stanovnici Tajfa su bili plaho mudri. Kažu oni njemu, Ebreha, u stvari on slijem, alipselam, obraćali se kao kralj. Kažu, kralj, mi smo, kaže, tvoji robovi. Zašto?
Jer se boja da ih ne potamani. Mi smo tvoji robovi, mi se, kaže, tebi pokoravamo i tebi slušamo. Dopusti da te mi vodimo kroz zemlju Arapa. Ebraha je normalno pristup. Ebraha je pristup. Zašto? Jer je vidio da se ne protivi protiv njega, naprotiv hoće da budu njegovi saradnici. Isu danas u današnjem svijetu, ko je sa nama naši, ko nije sa nama protiv nas. Pa udri maksim po diviziji. Dakle, isto pravilo. Isto pravilo i danas vlada. Kaže, njega je vodio Ebu Rugal i kada su došli kod Mekije, Ebu Rugal je umro, Allah subhanahu wa ta'ala oduzeo mu je život i nije nastavio, dakle, naprijed prema Mekije. Kada je došao Ebreha pred Meku, prvo je poslao Esveda ibn Maksuda. Esved ibn Maksuda. Esved ibn Maksud je ušao u Meku, normalno nije sam išao, nego sa svojim konjanicima, i zaplijenio je 200 deva. Esved ibn Maksud. Ovo je bitna, dakle, bitna tačka da zapamtite. Poslao ga je ovaj svoje 200 deva i doveo deve Ebrehe. Kao plin. Deve. Kamile. Znači, na arapski. 400 naziva ima na arapski. Maša Allah, ali. Da nam ti devali 3, ja će ostali 397. Deve su pripadali Abdulmutalibu ibn Hišamu. Odnosno ibn Hašimu. Deve su pripadali Abdulmutalibu. Zatim je Ebreha poslao Hunatu Humerija u Meku i rekao, pitaj ko je vladar ovog grada. Ko je taj vođa, ko je plemenski vođa ovog grada? Koga poslao? Hunatu Humerija, Hunata Humeri. Kad je Hunata došao, kaže, ko je vaš uglednik, ko je taj koji vas vodi, ko je vaš plemenski vođa? I kad je našao Abdulmutaliba ibn Hašima, kaže, kralj Ebreha je došao, ne da se bori protiv vas. Dakle, ipak je bio pravedan. Nije došao da se bori protiv vas, neće ničiju krv da proljeva, nego je došao da sluši ovu kuću. Dakle, Betullah. Abdulmutalib kaže, tako me Allaha, mi nećemo da se borimo protiv njega, niti mi imamo snage za to. Ovo je Allahova sveta kuća. Kuća njegovog prijatelja Ibrahima. Ako ga Allah spriječi, to je njegova kuća i njegov harem. Ako ga Allah spriječi, to je njegova kuća i njegov harem. U ovome se može nazvati šta? Abdulmutalib je bio mušrik. Abdulmutalib je bio mušrik. A se može nazvati šta? Njegov tevekul. Ako se može reći oslanac na Allaha. To jest, ja se ne mogu boriti protiv Ebrehe, ne mogu ništa. Allah je jači i on će svoju kuću odbraniti ako Allah hoće. Jesu bili pravi ili nisu, Allah najbolje zna. Ako se kaže nešto desi, to je onda između njega je Allah. Ako se nešto desi, to je između njega je Allah. Kaže njemu Hunata, kaže, kreni sa mnom. Kreni sa mnom. Jer mi je naredio Ebreha da te dovedem njemu. Kada je Abdulmutalib došao do tabora, susreo je Dhu Nefera. Kaže on Dhu Neferu, a bili su prijatelji, dakle, prije, kaže, hoćeš se za mene zauzimati kod Ebrehe? Kaže, zar bola ne vidiš da onaj koji je svijezan i u rukama i u nogama ne može se zauzmati za sebe, a neka moli za tebe. Dakle, čovjek kad dođe gusto, veže se zašto iza, fata se iza končić, zadlako se fata samo da bi se spasio. Kaže, ja ti ne mogu pomoći, ja ne mogu pomoći sebi, a neka moli tebi. Nego, poznajem dobro Unejsa, onoga koji je timario slona. Unejs je bio čovjek koji je timario slona od Ebrehe, pa ću ga je zamoliti da se zauzma za tebe. Unejs je otišao kod
Ebrehe i kaže: O kralju, ovo je uglednik Kurejšija, došao ispred tvojih vrata, tražio tebe dozvolu. On je vlasnik, odnosno on je gospodar, jel, ako se može tako prevesti, čitavog svoga plemena. Došao je da se obrati za svoje potrebe. Kaže, pa mu je Ebreha dozvolio. Kad je Abdul Mutalib ušao kod Ebrehe, Ebreha kaže da je vidio plaho lijepog čovjeka. Jes, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem noza, plaho su lijepi. Ima i danas dan. Ima i danas dan. Ja sam imao priliku da upoznam dvojicu od njih, koji pripade Muhammed sallallahu alejhi ve sellem porodici. Ističu se između ostalih svih ljudi. Ima nešto posebno na sebi i boj kože i sam smisao za priču. Dakle, razlikuju se. Prije sam saznao da su, dakle, od poslanikove porodice, pitao sam zašto se razlikuju od drugih Arapa. Zašto se razlikuju od drugih Arapa? Jedan je vodio porijeklo od Huseina, ali se radi Allahanhu, a drugi je vodio porijeklo, ne je objašnjavao, ali također iz Kurejšije do Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, porodice od preko imama Šafije, rahmetullahi ta'ala. Imam Šafija iz poslanikove porodice. Kaže, vidio je plaho lijepog čovjeka i pomislio da je veoma, veoma mudar. Kaže, bilo mu je neugodno da sad sjedi on na prijestolju, a da Abdul Mutalib sjedi ispod njega. Ali mu isto tako nije pasao da ga posadi kraj sebe, jer kraljevi ne voli da imaju nekoga suparnika u vladavini. Pa nije ništa što kod nas 70 ili nekoliko stranki kad počnu izbori, sjaš kurda da uzeš je murta. Niko ne valja, ja sam najbolji. Niko ne valja, ja sam najbolji. Kaže, bilo mu je neugodno da ga posadi kraj sebe na prijestol, pa kada je sišao je sa svog prijestola i sjeo sa njim na prostiru. Kaže, reci prevodiocu, reci mu kakva je njegova potreba. Kaže Abdul Mutalib, sve što ja hoću jeste da mi vratiš moje 200 deba. Beduin, čoban, ja vratim moje deve. Kaže, Ebreha je ustuknuo i rekao prevodiocu, reci mu, kad si ušao, gledao sam uglednika i mudrog čovjeka. Zavolio sam te. Ali kaže, kad si to rekao, zgadio si mi se. Zgadio si mi se. Kako je moguće da mi govoriš o 200 deva, a ostavljaš kao kuću koja je vjera tvoja i vjera tvojih očiva? Abdul Mutalib, opet mudro, a sa malo riječi kaže, ja sam gospodar deva. Dakle, ja posjedujem deve. وَاِنَ لِلْبَيْتِ رَبَّنْ يَعْصِمُهُ سَيَمْنَعُهُ A kuća ima svog gospodara koji će zaštititi. Dakle, Abdul Mutalib, mudro, što se mene tiče kuće, ja ne mogu odbraniti. Dakle, bio je svjestan da on sa svojim narodom iz Mekke ne mogu ga odbraniti. Nego kaže, ja sam gospodar, vlasnik ovih deva, vlasnik ili gospodar ove kuće je njen gospodar. I on će je zaštititi. Kaže Ebreha, neće se zaštititi od mene. Ebreha kaže, neće se zaštititi od mene. Zatim je Ebreha vratio Abdul Mutalibu njegove deve. Abdul Mutalib se povratio u Meku, sakupio Mekelije i objesio se o vrata Kjabe, molići Allaha subhanahu wa ta'ala da zaštiti Meku, da zaštiti njihove porodice, da ih zaštiti od sramote i tako dalje. A u drugom dijelu ćemo inshallah nešto progovoriti o samom događaju kad je Ebreha pošao da uđe u Meku i ono što se desilo na kraju. Sallallahu alejhi ve sellem na Muhammed wa ala Muhammed. Tim ćemo na kraju pasne nešto. Na početku svaka nauka izgleda malo tmurno, zato što se uvode uglavnom manje više bitno. Ali dok ne uđete u žiž događaja, inša Allah ta'ala, o tome, pred samom poslanstvom, tog samom poslanstva i mnoge događaje, posebno koji izdešavali, dakle, u samoj Meki, a onda u Medini, i na kraju, u stvari najteži je zadnji dio, to jest koji govori o kraju objave i samom Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem smrti. Jer onaj ko čita poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem siru, čita vrijeme na početku, žalostan islam, musliman slabi, zatim musliman se raduje se i onda kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem umiri, onda insan se osjeća, pričat ćemo inšallah i o tome. Zatim ćemo ostaviti malo vremena na kraju, inšallah, ako imate kakvo pitanje, nešto, neko pojašnjenje,
smislu onoga što smo govorili. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dakle, kad se Abdulmutalib vratio u Meku, okačio se vrata, dakle, halku Ćabenskih vrata, molio se Allah subhanahu wa ta'ala da zaštiti Kjavu, da zaštiti Allah svoju subhanahu wa ta'ala kuću, da zaštiti njih kao, dakle, stanovnike Mekke i tako dalje. A onda su, kaže, ispustili halku i pobjegli su u brda. Dakle, svi stanovnice Mekke i selu. Ne može sad neko reći da su stanovnici Mekke bili kukavice. Zašto? Jer ako vođa, odnosno ako njihov plemenski vođa ili poglavica smatra, ili vojskovođa smatra da njegova vojska slaba, 34, hajde, je prebroju. Ako vojskovođa smatra da je korisnije se povući, ona se treba povući i sakriti, dok se ne skupi snage. Halid ibn Velid, u bitci na Kadisi, šta je uradio? Kad je vidio veliku imperijsku vojsku, šta je učinio Halid ibn Velid? Povratio se, povukao se, pa je onda desnom krilo stavio na lijevo, lijevo, nazad, prednje, dakle, izvinio je krila, prednje, nazad, zadnje, naprijed, i onda zakačio šta? Konjima i devama zakačio grane, orepove i juriš. Da se digne čim više prašine. Pa kad su vidjeli, kaže, ovo nije ona vojska, prepalo se Rimljani. Prepalo se Rimljani. Vi znate kako su Rimljani bili jaki borci. Šejh Ibn Tejmije kad govori o Rimljanima, šta kaže? Narod koji ne trpi nepravdu. I kad god im se kakav vladar ne svidi, smijene ga. Šejh Ibn Tejmije, kad opisuje Rimljane, opisuje Bizantice, opisuje nas, Balkance, dakle, mi pripadamo Bizantijskoj imperiji, pripadali smo, sad smo se malo više povukli na istok. Kaže, narod koji ne trpi nepravdu, kako im se kaže koji vladar ne svidi, oni ga smijene. Što nije slučaj sa našom braćom. Oni trpe, jednici po 100 godina trpe jednog vladara, hromo, hromo, tapkaju za njim, ali može, hajde, puste ga neki. Beduin, beduin. Ko nas ne trpi? Helev nisi. Dakle, ne može se reći da skukali se zato što je njihov poglavar Abdulmutalib ibn Hašim smatrao da je se bolje povukao je stanovnike, da ne bi nastradali, povukao se na brda. Kaže, kad se je Ebreha pripremio za ulazak u Meku, uzjahao je na svoga slona, kako se zvao slon? Zna da li ko? Mahmud. Slon se zvao Mahmud. Kod Turaka je Mahmud. Slon se zvao Mahmud. Ebreha je mislio da će tek tako lako ući u Meku, da će srušiti Kjavu i onda će se samo vratiti u Jemen, obavio je svoju misiju i završen problem. Međutim, kad su okrenuli slona prema Meki, prišao me Nufejl ibn Habib. A vi znate ko je Nufejl ibn Habib? Jeste li pristup od početka? Mustafa, lahodjak, pričaj, ko je Nufejl ibn Habib? To je čovjek iz Ebne Hatama koji se drugi usprotivio, kome? Ebrehi, pa ga je Ebreha uzeo. Šta je Nufejl obećao Ebrehi? Lako, jeste vi Mustafe? Da će ga voditi kroz zemlju Arapa. Međutim, je li Ebreha ispunio svoje obećanje? Pa nije, gdje ćeš vjerovat, neprijatelj bola ne bio. Kaže, Nufejl ibn Habib je prišao, uhvatio slona za uho i kaže, okreni se prema Jemenu, dakle si došao, nemoj se okretati, okreni se prema Allahove kući. Šapnu slonu, hajvan! Insan govori hajvanu, nemoj se okretati prema Allahove kući, vrati dakle si došao. Hajvanu se obraća. Jel hajvan razumio? Sad ćemo vidjeti. Kaže, Erđija Rašiden Mehajtu Šid. Vrat se, kaže, pravo odakle si došao. Prijeti njemu, dakle, Nufejl ibn Habib, prijeti slon. Koliki je insan, koliki je slon? Zašto u Africi pigmejka se okupi ubije jednog slona? Što znači da džemat znači šta? Džemat predstavlja snagu. Vi ste to učili, ste kad čuli? Na pigmeji najmanji ljudi na svijetu, patuljci, kad se okupi u džematu, ubiju slona. Iako je slon možda najjači hajvan, odnosno najjača kopna životinja. Aha.
Zatim je kad je spustio njegov uho, a onda kaže, slon se stropošta. Dakle, slon se zalipi za zemlju. To je skleknuo. Lego na zemlju. Nešto neobično tiho. Ne cvrči vam više ovaj zvuk. Kaže, kad je Nufail ibn Habib vidio da se Ebrehina vojska i Ebreha zbunili, Nufail ibn Habib pobjegao je prema Abdul Mutalibu brda, gdje su joj i pobjegle sve Mekelije. Pustio je njegov uho i onako u onoj zabuni pobjegao je. Kaže, udarali su slona da bi ga digli, udarali su ga maljevima od željeza, do te mjere da su ga raskrvarali. Ali kaže, ustat nije tio, niti je htio krenuti prema Meki. Zatim bi ga okrenuli prema Jemenu, on bi, kaže, trčeći, kaže, krenuo. Okrenuli bi ga istočno, on bi krenuo. Zapadno bi krenuo, ali prema Meki nikako. Prema Meki nikako. Što znači da na zemlji ništa ne postoji, a da ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, osim ljudi i žena koji se uzdižu, a najbjedniji su i najsiromašniji su. Najbjedniji su i najsiromašniji su. Zatim je Allah subhanahu wa ta'ala poslao ptice, crne ptice, po imenu Ebabil. Mursal alayhim tayran Ebabil termihim min sijil faj'alahum ka ka'sin ma'kul. Ko ti učiš nešto komentar te sure? Svaka ptica je sa sobom nosila po tri kamenčića. Jedan u kljunu, dva u nogama. Kamen je bilo poput graški. Poput leća. Dakle, leći, znate kako je leći? Strijeli kad su podleće. Strijeli su podleće. Koje živi u ratu i ovo je puno leće. Koje živi u ratu i ovo je puno leće. Dakle, malehne ptice, male, malo zanimlje. Od sidžila, kaže sidžil, da se sastoji od dvije perzijske riječi. Sidž i il. Sidž, tvrdo i usijano, odnosno ukorelo. I il, u nas se kaže ilo i? Ilovača i blato. Ilo i blato. Mi kažemo ilo ili ilovača. Ilo ili blato. Oto da je dakle, kod nas perzijski naziv za ilo. Stvar njihova je riječ. Isto kao što je abdes čija riječ? Perzijska. Ab, molim. Ab. Ab, voda, dest, ruka. Jel' tako? To je perzijska riječ. Isto tako, eba, odnosno sidžil, sidž, ukoreno, il, blato, i kaže, ispuštali su na njih. Nisu bili svi pogođeni, ali koga bi pogodila ta crnka, koga bi pogodila ta zemlja, odmah bi se na mjestu počeo da raspada. Kad bi im uletilo na mozak, odnosno na glavu, da oprostite, izlijetalo bi im na stražnicu. Ili čak kroz čitavo tijelo bi znala da prođe. Pržilo ih je. Pa su, kaže, raspadali se na svakom mjestu bježeći, dakle svi su okrenuli od Meke bježeći prema Jemenu. Nisu bili svi pogođeni. Nisu bili svi pogođeni. Ali je bila većina pogođena dok su ovi drugi se prepali. Što se tiče Ebrehe, Ebreha je bio pogođen. I od njega se, dakle, krenuo sa njim u Sana'a, dakle u Sanu, u Jemen. I u putu se raspadao, najprije su počeli da otpadaju jagodice prstiju. Drugo mišljenje komentara same predaje, to jest u arapskom kada je unmule, unmule, komad po komad. To jest ne mora znaći da su se samo jagodice raspadale, kaže možda mu je otpadao komad po komad tijela. Međutim, ako kažemo jagodice, jagodice su najbitniji čovjeku zašta? Da može nešto uzeti, može braniti, da može tako dalje. Ako nema jagodica, nema ni odbrani, može se služiti. Dakle, najgore što može Allah subhanahu wa ta'ala učiniti čovjek u ratu, kad želi da se brani od ratu, da mu se oduzmu ili sijeku jagodice. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, šta? I udarite ih po šijama i udarite svakoga po jagodicama. Zašto? Jer ne može uzeti
Ne može uzeti strijelu i luk, ne može uzeti koplje, ne može udarati po, kako se kaže, po horazu, jel, baraču. Ne može udarati po baraču i tako dalje. Zato on je onemogućeni. I dok su došli sa njim u sanu, srce mu se raspuklo, iz prsa iskočilo. Dakle, onaj koji se okrenuo protiv Allaha subhanahu wa ta'ala, onaj koji se okrenuo da sruši Allaha subhanahu wa ta'ala kuću, Allah subhanahu wa ta'ala ga najgorom kaznom ponizio i kaznio ga tako što mu je srce iskočilo iz prsa. Subhanallah ilavim. Kako se može neko uz oholit ljudi i reći, borim se protiv Boga? Borim se protiv Boga. Jer kaže, ne uzbila ni Bog, ne može ništa. Ne može me ni Bog zaustaviti, ne može, i tako dalje. Dakle, riječi oholosti, riječi kufra, sa kojima čovjek u islam neće ući osim sa jakim pokajanjem. To je da to više nikad ne kaže da pomisli na to. A čućete oholnike i silnike kako se bore protiv Allaha ili se bore protiv njegove vjere. A onaj koji se bori protiv Allaha, njegov završetak je sličan kao što je završio Jevreha. U povodu toga, Allah subhanahu wa ta'ala je Muhammed s.a.v. objavio nakon godina i godina, Alam tere kejfe fa'ale rabuke bi ashab il fil. Zar nisi vidio šta je tvoj gospodar učinio sa prijateljima slona? Dakle, oni koji su došli sa slona, to jeste Jevreha i njegova vojska. Alam jeđal kejdehum fi tadlim. Zar nije njihove spletke učinio uzaludni? Dakle, mogu ljudi spletkarati, mogu se ljudi baviti, mogu ljudi priprijati, mogu ljudi planirati strategiju, mogu ljudi izmišljati oružje, mogu ljudi šta god hoće raditi, ali ako Allah subhanahu wa ta'ala ne da uspjeha, Allah subhanahu wa ta'ala će ono što su sve spletkarali pripremiti, može okrenuti protiv njih sami. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ništa nije teško. Vorcela alejhim tajren ebabil. Pa je poslao na njih ptice po imenu ebabil. Šta se time želi reći? Šta Allah subhanahu wa ta'ala ukazuje ako je poslao ptice? To jest, ovo ljudi, niste vi bili potrebni da borite se za Allahovu vjeru, odnosno niste vi bili ti koji će odbraniti Allahovu vjeru. Allah ima subhanahu wa ta'ala svoju vojsku. Ta vojska se može opetovati u čemu? U čemu Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Može biti u malim mravima, može biti u pticama kao što su bili ebabil. Ebabil, kako hoćete zamislite ih, nije bitno, crne ptice, male ptice, koje su nosile dakle tri kamenčića poput graške ili poput leće. Samo ništa više. Allah poslao jato i završio u odbrani svoje svete kuće, Bejtullah Harama, Kjabe. A ne vi koji ste pobjegli u breda i ne vi, jer mnogi ljudi griješe kada misle da su oni glavni ti koji će zaštititi Allahov vjeru. Nisam ja taj koji ću ja proširiti samo znanja. Ako Allah subhanahu wa ta'ala da se znanje usali u vašim srcima, ako vi niste iskreni ovdje došli, ja vam ne mogu pomoći. Ne mogu pomoći sebi. Ako moj dolazak nije iskren, nema tog ništa. Ja mogu vama tušiti danima i danima, ušlo i izišlo. Nemam harbe, ne ispite, dođe da te poslušam, ja lahim, hajde, da sam sa društvom. Ali ako vi niste iskreni, ako vi niste svoje nijete očistili, i molim Allah subhanahu wa ta'ala da očisti i moj i vaš nijet, i to do ovog trenutka, jer sad je vakat, post će biti kasno, a to jest sa čistim nijetom da nešto i naučite. Jer treba će vam ovo inšallah. Najviše će vam sira trebati. Vi učite šta još, akidu, fik, šta imate još od predmeta? Dao. Sve to kad budete, uvijek ćete reći, a u Siriji je spomenuta, a Muhammed s.a.s. a ashabi su. Uvijek ćete imati dokaz u historiji Islama. Ako ne znate Siru, moraš ti imati, odakle ti to? Ne znaš. Dakle, Sira kao osnova, ništa nije manje važna nego bilo koja druga nauka. Ovo su uvodne stvari koje će biti spominjane kasnije, a sjećate se onoga kad smo govorili o uvodu i tako dalje. Termihi bihđarati min siđil, koje su i gađale sa zgrušanom, odnosno skorvilom, glinom. Fađa'ale hum kasvi mekul, pa je učinio kao šta? Izjedenu crvotočnu. Dakle, kad crvi izjedu list, šta od lista ostane? Ostane samo one korice. Dakle, oni žile u listovima. Kako se već zovu to, ti dijelo? Ko studira biologiju? Niko, mašala, sve krim policajci. I doktor. Poljoprivrednici. Mašala. Elektro. Distribucija. Dakle, ostale samo ne žilce lista, od mesa im ništa nije, ostalo samo, ostale su im koste, raspalo su se. To je samo opet onja Allahu subhanahu wa ta'ala snage. Zatim sura odmah koja dolazi iza nje koja... Lila fi Quraysh ila fi rihla tashita wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
I putovanja Kurejšija, putovanja u ljeto i zimu. Odnosno u zimu i u ljeto. Allah subhanahu wa ta'ala hoće da naglasi da su Kurejšije šta? Njihovo je bilo da se brinu za šta? Za ono što im je potrebno, za život i za Meku. Allah subhanahu wa ta'ala kada hoće on svoj vjerot braniti. Kada je potrebno njegov, on će ga braniti. I nijedan danas muđahedin na dunjaluku ne smije se zaneti reći ja sam taj koji brani Allahom vjeru. Ne. Ti si samo sredstvo kojim Allah subhanahu wa ta'ala štiti svoju vjeru, a i ti kad izađeš na bojno polje, ako te Allah subhanahu wa ta'ala pošalje svoju vojsku kao što je poslao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neće braniti Allahovu vjeru. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad je izišao na bedr sa 314, 315, 317, zavisno od predaja ljudi, a najispravnije je da je 313, 314 i bilo, kad je izišao na bedr protiv 1000 mušrika, ko je branio Allahovu vjeru? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, gospodaru moj, ako ne pomogneš danas ovu grupu, bojim se da te niko na ovome svijetu više neće obožavati posle nas, posle njih. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio svjestan da pomoć dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako i u ovom slučaju. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kada kaže zimi, ljeti, dakle, mušici Mekke, odnosno Mekkeni su imali dva glavna putovanja, kad su putovali u Indiju, kad su putovali prema Šamu, svoje trgovačka putovanja, u kojima su se nadbijevali, a najbolji opskrbu Allah im je pružio putem hađa. Putem hađa. Jer Ibrahim alejhi salatu vesselam zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodar učini ovu dolinu beričetnom i učini šta? Srca ljudi da žude za njom. I danas dunjaluk, milijone ljudi danas žude da učine hađ. Svake godine nečije srce otvori, hoću na hađ. Svake godine. Zašto? Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne odbija dovu svoga poslanika, svoga miljenika, Halila Ibrahima. Allah subhanahu wa ta'ala prijatelj. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, Allah me je uzeo za prijatelja isto kao što je Ibrahima uzeo za prijatelja. Ja sam nikoga uzeo od prijatelja, za prijatelja ovoga umeta, uzeo bi Ebu Bekra za prijatelja, ali mene je Allah uzeo za prijatelja. Nego, šta? Vaš poslanik, je li tako? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, Walakin Rasulallah, nego samo sam vaš poslanik. Dakle, nikoga nije mogu uzeti za prisnog prijatelja, jer je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio prisni Allahov subhanahu wa ta'ala, prijatelj kao što je Ibrahim alejhiselam. I zato Allah subhanahu wa ta'ala nije odbio dovu nijednom poslaniku. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi smo jučer govorili, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem digao ruke da traži od Allaha šta je htio, Allah subhanahu wa ta'ala mu dao. I sve jednom poslaniku tako. I Sulejman alejhiselam kad kaže, gospodar moj, podari mi mulk, podari mi vlast koju niko neće imati posle mene, Allah subhanahu wa ta'ala mu je dao, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, da nije dove moga brata Sulejmana, ja bih zatražio pa bi vi hodili, jeli i pili tako da je hodili po takvim stazama i tako. Dakle, nije odbija Allah subhanahu wa ta'ala njegov dovu, pa zato naša srca svake godine žude, kad god dođe vakat hađa, probudi se želja. Posebno oni koji su bili, znaju kako je, pa poželi. Pa poželi da odu. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, fel ja'budu rabbe hadal bejt. Neka obožavaju gospodara ove kuće. Koje je kuće? Ovo što je Allah subhanahu wa ta'ala zaštitio. Niste je vi zaštitili. Niste je vi odbranili. Elladhi at'amahum min ju'in, koji je nahranio od gladi, wa amanahum min khawf, i zaštitio od straha. Dakle, oni subhanahu wa ta'ala nahranio. Jer u Mekke nema ništa. Ko je bio na hađu na umri? Nije niko. Allahu ekber, što vi žrtvujete svoje metke na Allahu ekber. Hale, koliko košta jedna školska godina na medicinskom fakultetu? Koliko ste ih koštao babovi? 5 godina, 4 godine, koliko su veći? Ja sam koštao samo sebe. Allahu ekber, znači ima se para. Ne, koliko košta? Godina jedna. Ma sve skupa kad završi, požuri vode na makar. 2-3 maraka. 5 godina kad studirate. 15.000 maraka. Ti 15.000 maraka, ne imate još 3-4 da odete na umrit na hač. Allahu ekber. Ne korim ja vas rad toga. Nego, možemo koriti one koji su oko nas mnogo bogati i mnogo smjeli da ne odu, pa mogu. Nije danas tema. Nije danas tema. Po amenu Mirhav zaštitio je i od straha, dakle od straha onog trenutka kada je napao Ebreha i kada je napala Ebrehina vojska. Ovo su bile poučne priče i same istorije predislamskog arapskog polotoka, a inša Allah, u sljedećem dijelu mi ćemo govoriti nešto o Amru ibn al-Hayyu i o tome kako se proširio širk na arapskom polotoku. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad, ala Muhammad. Ako imate neko pitanje, pa još nešto slično vezano za ovo, ili nevezano bojrum zakon lakih.
Deci, ovako, vezano za ovog slona, nije mi jasno da li je on krenuo prema Kabi ili prema Meki. A vidi, oni su došli do Meki. Došli su do Meki. I kad su ga okrenuli naspram Meki, ti recimo kad dođeš u Rajlovac, gdje se okrenuo? Prema Palama ili prema Sarajevu? Prema Sarajevu. Ne možeš prema Palama, to okrenu malo lijevo gore na Rajlovačkom putu, okrenu se prema Palama, ali ne imaš šanse da dođeš u Palama. Što je, imaju puno brda, moraš ići kroz Sarajevu. Dakle, okrenu se ga prema Meki. I kad god, dakle, nisu uspjeli ući u Meku, nije ih imala svojna tela da dozvolio. Zašto? Jer Meka je čitava harem. Čitava Meka je harem. Meka ima svoje granice. Koje nije dozvoljeno prijeći osim u čemu? U šarnoj košulji i na tufne gaćama. Nije bolan, u ihramu. Dakle, ne može prijeći osim bravo, Mika. To su granice harema. Mika ti je još udaljeniji. Imaš Mika Zul Hulejfe, nedaleko od Medine. Imaš morski mikat kod Džide, na moru. Imaš mikat kod Mešid Tenein, ila Išin Mešid, jedan mikat. Tako da ima više mikata. Ali Meka ima svoje granice. Granice nisu ograničene, to je da je neko stao i kuvalje udaro, ovo je granica Meki. Nego ono što se podrazumijevalo tada Mekom, i danas dan je ostala Meka. Malo prije sam pošao i kažem, a ne znate kakva je Meka. Meka je sva brdovita i kamenita. Malo u njoj ima zelenila ono što se posadi. I ako neko slomi grančicu, mora, šta? List jedan ako otrgne, šta moraš? Moraš sad tako plat da se zasadi, isto tako. I to mora ko da vam presudi, dvojica pravednih ljudi. Ako je šta, ubijete ili otkinete u Meki, mora vam neko presuditi. Nemojte se izigravati kada odete tamo, nije lomljena grana. Naš, hađi, maša Allah. Okrivo grana, što je tađija grana? Muhe me napade, mora mahat. Hađija, bola ne bio, sad treba tu plav nekom, treba tu, tako dalje. Ne zna naša. Dakle, postoje granice u Meki i oni su stali pred Meku, okrenuši slona, htio sam reći bika, slona prema Meki, a kad bi okrenuli prema Jemen nazad, vraćao bi se, odnosno kad bi okrenuli desno, lijevo, istok, zapad, htio bi, odnosno bježao, žurio bi, kaže slon, a na Meku nikako nije htio da krenu. Do mene je. Reci mi. Imam pitanje za ovaj drugi dio. To što sam imao za prvi. Ajde, reci čuvač šta, ajde. Imam jedno, da nam daš ovo pitanje kao za prvi dio. Kao što sam za prvi dio? Pa ništa, to će biti samo, zato će biti, pazite nešto. Imaćete otprilike 100 pitanja na testu. Pismeno? Ne, imaćete samo pismeno, neće imati usmeno, usmeno je teško. Fakultativna nastava ide samo, kod nas išla na usmeno, imali smo, samo iz kirajta smo imali, pardon, pismeno, samo smo iz kirajta imali usmeno. Imaćete inšala 100 pitanja polako pripremljenih, ja ću ih kusat na bosanskom. Onda gdje vam se kaže opišite opširno, pišite opširno. Hoću priču. Onda gdje se kaže odgovorite sa malo u potpuno tu, dakle bit će različitih pitanja. I ono svako pitanje nosi samo jedan poen. 100 poena, puna ocjena. Dakle, ocjena ide od 1 do 100. Molim, prolaznost 10 havivi. Reci, moraš najmanje, koliko, 60 pitanja da odgovor da prošu. Ne može 52. 60 najmanje. 70 može biti. Reci, hoćeš pitanje. Dosta je pitanja. Upiši ukratko događaj napada Ebrehe na Meku. Razlog i tako dalje, u tom smislu. Haled, znam tebi šta da nije jasno. Sve je jasno. Jel sve ne jasno? Samo razmišljam sad o hađu, dakle da je kakvog donatora. Ne, Habibi, iz svog imetka. Meni ste ta Ajlejša bila. I onaj, ko bude mogao da ode, dakle iz svog imetka. Nije dozvoljeno pozajmiti. Osim ako čovjek je siguran će vratiti, će vratiti iz hađa. Nešto se desno. Molim, da je halali. Da halali. Ja još da tako nisam da išao. Ne vjerujem da iko. Pa ima ljubav. Evo